Politički subjekti koji su pregovarali o formiranju manjinske uprave u Podgorici moraju nastaviti pregovore jer ih na to obavezuju izborni rezultati i odgovornost prema građanima koji su im dali povjerenje, ocjenjeno iz Mansa. Zamjenik izvršnog direktora te nevladine organizacije Dejan Milovac smatra da opozicione partije uz pomoć SDP-a, koja se tokom cijele predizborne kampanje pokazivala kao jedna od njih, imaju realnu šansu da nakon više decenija prekinu dominaciju Demokratske partije socijalista u Podgorici. Ako na stranu stavimo način na koji je DPS došao do mandata na izborima u Podgorici i brojne nepravilnosti koje nisu adekvatno istražene, više nego očigledno da su građani većinu glasova dali partijama čiji je predizborni diskurs bio izuzetno oštro usmjeren protiv DPS-a, kazao je Milovac.